Igor Rončević dolazi iz Zagreba gdje studira kemiju, voli znanost, zato jer mu znanost objašnjava kako stvari rade. Počeo igrati biljar kad su mu u školi objašnjavali sudare i kretanje sitnih čestica. Na studiju je shvatio da mu rad za računalom ide bolje od onog u laboratoriju, pa diplomski rad izrađuje na polju računalne kemije, na kemijskom odsjeku PMF-a. Računalna kemija mu se svidjela jer nam omogućuje da vidimo molekule, njihov ples, spajanje i razdvajanje. Osim biljara, u slobodno vrijeme Igor igra D&D, jogira i jogira. Igorova prezentacija zove se Tapkanje u mraku. Pozdrav! Još od pradavnih vremena ljudi su se koristili stvarima koje su nalazili oko sebe. Tako su naoštrili nož da naprave bodež. Posjekli su drvo da bi izradili splav ili nekakvu nastavu. I kako je vrijeme odmicalo, kako je civilizacija napredovala, mi smo se učili koristiti sve većim i sve manjim stvarima. Tako danas znamo koristiti, upravljati snopovima subatomskih čestica s jedne strane i ogromnim tankerima, satelitima na nebu s druge strane. Ja ću vam danas pričati o tome kako možemo upravljati atomima. Problem sa atomima je što su oni vrlo sitni i nama nevidljivi. Ne možemo koristiti svjetlost da ih vidimo jer bi se oni razletili na sve strane. Dakle, što se atoma tiče, mi smo u mraku. A što nam drugo preostaje u mraku nego da se pipkamo? Dakle, umjesto da ja gledam ovaj komad plastelina, ja mogu zatvoriti oči, preći svojim prstom preko njega i moj će mozak dobiti kakvu takvu ideju kako taj komad plastelina izgleda. Jednako tako, ako želim analizirati neki materijal na atomskoj skali, ja ću uzeti jednu vrlo tanku iglu koja je spojena sa računalom, tom ću iglom prelaziti preko uzorka, igla će slati podatke u računalo o tome kakav otpor ona doživljava i računalo će na osnovu tih podataka nacrtati sliku našeg uzorka. Ovo što sam upravo opisao, to je princip rada mikroskopa sa pretražnom probom. To je jedan od najvažnijih instrumenta u polju nanotehnologije. To je znanost koja se bavi takvim sustavima na maloj atomskoj razini. I taj mikroskop s pretražnom probom se koristi za istraživanje raznoraznih površina, od algi, mikroorganizama, preko gelova i kristala. Ali sad idemo pogledati koliko taj mikroskop mora biti precizan zapravo. Dakle, ako je ovo veličina jednog atoma, kolika je veličina one igle? Pa igla je velika kao Eiffelov toranj. Dakle, vi uzmete Eiffelov toranj, preokrenete ga na opačke i onda njegovim vrhom idete dirati ovu malu iglu. Eto, tako, toliko je precizan taj mikroskop s pretražnom probom. Sad, šta se dogodi ako ja uzmem tu svoju iglu i pritisnem atom u površinu? On ostaje na površini. Ovakvom tehnikom utiskivanja danas se mogu pisati slova atomima ili crtati slike. Jedna od takvih slika, ta slika, zove se nano čovjek i njegov najbolji prijatelj, čovjek i pas, ja? Kao što možete vidjeti, ova slika se ne razlikuje mnogo od slika kako su praljudi slikali po zidovima spilja, samo što je ova slika puno manja, znači sam smo u tom pogledu napredovali. Dobro, za kraj ću vam još samo reći čemu se to utiskivanje zapravo može koristiti. Pa, znanstvenici se nadaju da ćemo nekad u budućnosti moći tim utiskivanjem graditi molekule iz atoma jednako kao što danas gradimo kuće iz jednostavnih Lego kockica. Hvala. Ovdje je Igor.